Novosadski univerzitet ima privilegiju da je u ime naše države član jednog toliko značajnog projekta kakav je kampus Evrope, u kome učestvuju čak 19 prestižnih univerziteta iz 16 evropskih zemalja. Već 96 studenata Novosadskog univerziteta provelo je jednu godinu u prestižnim univerzitetima, gde je učeći jezik sredine i polagajući ispite u skladu sa Bolonjskom deklaracijom sticalo i iskustva i odgovarajuća znanja koje posle ugrađuje u svoje ukupne studije na Novosadskom univerzitetu. Istovremeno 43 studenata iz ovih zemalja i prestižnih univerziteta deo svog obrazovnog puta obavilo je upravo na Novosadskom univerzitetu. Zbog potrebe da na ovaj način širimo ne samo svoja znanje, nego i svoje kontakte sa Evropom i prestižnim univerzitetima, pokrajinska vlada je već do sada preko 21 milion uložila u finansiranje ovakvih studijskih boravaka, a i ove godine 10 najboljih studenata koji su apsolutno pokazali izuzetnu ambiciju i želju da deo svojih studija obave na prestižnim univerzitetima iz niza oblasti u razvijenim evropskim zemljama, imaće punu podršku pokrajinske vlade da taj svoj deo školovanja obavi tamo, da u tom smislu bude promoter i našeg obrazovnog sistema, pa i kulture i tradicije našeg naroda.